Poštovani gledaoci, pratite pregled vesti radio televizije Stara Pazova za ovaj 2. september. Srbija će sa oko 5,5 miliona evra pomoći opštine u Republici Srpskoj kao i opštine u Bosni i Hercegovini u kojima pretežno žive Srbi, rekao je danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić nakon sastanka s predsednikom Republike Srpske kao i premijerkama dve države u predsedništvu Srbije. Vučić je naveo kojim će to projektima Srbija pomoći sunarodnike u susednoj državi. Reč je o više projekata podrške i pomoći narodu i institucijama Republike Srpske, kao i o pomoći opštinama u kojima u Bosni i Hercegovini žive pretežno Srbi. Republika Srbija će u narednom periodu finansirati izgradnju dečijeg vrtića u Trebinju, izgradnju dečijeg vrtića u Brčkom, izgradnju studentsko-đačkog doma u Vlasenici, rekonstrukciju gradskih ulica u Palama, rekonstrukciju sportske dvorane i izgradnja trga u istočnom Sarajevu, sanaciju mosta kralja Aleksandra I. Karađorđevića preko reke Drine između Zvornika i Malog Zvornika. U dijalog Beograda i Prištine bi do kraja godine mogli da se uključe novi igrači iz Nemačke i Amerike, ukoliko bi se sa tim saglasile obe strane, navodi list Novosti, dok politika saznaje da će srpski državni vrh tražiti uključivanje Rusije. Kako se spekuliše, razgovore sa srpskim i albanskim timom u buduće bi u ime Evropske unije operativno mogao da vodi jedan veoma iskusan nemački političar, dok bi Vašington poslao posmatrača ovog procesa. Visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku Federica Mogherini ostala bi glavni medijator dijaloga. Ministar odbrane Aleksandar Vulin izjavio je danas da je stanje u vojsci Srbije veoma dobro, te da se do kraja godine može očekivati povećanje plata svih zaposlenih u vojsci od 10%, kao i nabavka nove opreme i modernizacija vojske. Kaže da je činjenica da je stanje u vojsci sve bolje i da to potvrđuje i to što se na konkurs za prijem profesionalnih vojnika do sada prijavilo već oko 800 građana. On je naveo da je ministarstvo raspisalo konkurs za prijem 926 profesionalnih vojnika, da se do sada već prijavilo više od 800 zainteresovanih, a da će konkurs biti otvoren dokle god ima mesta. U dve osnovne škole na teritoriji Staropazovačke opštine školsko zvono se juče nije oglasilo. U osnovnoj školi Nikola Tesla u Novim Banovcima u toku su radovi na renoviranju i za tamošnje učenike će raspust potrajati još dve nedelje. A đaci osnovne škole Vera Miščević iz Belegiša će novu školsku godinu početi u ponedeljak u Surduku, jer će uskoro početi i kompletna rekonstrukcija škole u Belegišu, za što je opština Stara Pazova izdvojila 40 miliona dinara. Također je za učenike i nastavnike obezbedila prevoz do Surduka. Prema rečima načelnika odeljenja za društvene delatnosti Željka Šolaje, učenici iz Belegiša će u Surduku imati nastavu najverovatnije celo prvo polugodište. A prvaci svih osnovnih škola će naredne nedelje od opštine Stara Pazova dobiti školski pribor. Ove godine je lokalna samouprava prvi put finansirala i kupovinu udžbenika za učenike prvog razreda. Zbog početka školske godine policijska uprava Sremska Mitrovica pozvala je vozače na dodatni oprez i obavezno poštovanje ograničenja brzine u zonama škola od 40 km na čas. Pripadnici policijske uprave u Sremskoj Mitrovici preduzeće na početku i u toku nove školske godine niz preventivnih mera i aktivnosti u cilju unapređenja bezbednosti učenika osnovnih i srednjih škola i bezbednosti školske imovine. U toku septembra saobraćajni policijski službenici obavljaće pojačane kontrole saobraćaja na putevima, ulicama i raskrsnicama u zonama škola. Najveća pažnja biće posvećena učenicima koji prvi put polaze u školu i kojima će saobraćajna policija pružati pomoć na prilazima školama. Aktivnosti će biti usmerene i na suzbijanje i otkrivanje eventualnih krivičnih dela, posebno sa elementima nasilja i u vezi posjedovanja i prodaje opojnih droga u zonama škola. A za sve prvake u opštini Stara Pazova, upravljač puteva i javno-komunalno preduzeće Čistoća obezbedilo je fluorescentne prsluke koje će im naredne nedelje podeliti zajedno sa pripadnicima policije.
U prvom kolu ekipnog prvenstva Srbije u šahu koje se igra u Rumi, šahisti Omladinca iz Novih Banovaca poraženi su od Jugovića iz Kaća sa 3-5-2-5. Na prvenstvu učestvuje 12 ekipa, a ekipa Omladinca iz Novih Banovaca, predvođena velemajstorom Sinišom Dražićem, je novajlija u ligi. Takmičenje će potrajati do 11. septembra. Osetno svežije sa maksimalnom temperaturom do 22 stepena, pretežno oblačno, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom. U ponedeljak postepeni prestanak padavina, a u utorak promenljivo oblačno i uglavnom suvo. U drugom delu sedmice povremeno kratkotrajna kiša, ali se ne očekuju veće količine padavina. U ovom pregledu vesti toliko. Vama hvala na pažnji i svakako ostanite uz naš program. Prijetno!